Uz moju bih, dalje je bliže. Dogovor iz Brisela o boljoj koordinaciji u vezi migrantske krize tek trebaju dati rezultate. Do tada migranti i lokalno stanovništvo u Unsko-sanskom kantonu brinu iste muke. U Bihaću je naš Andi Mioć. Andi, kakva je situacija konkretno evo u gradu Bihaću? Dobroveče, Ognjene. Evo, mi stojimo ovdje u centru grada Bihaća i na svakih, rekao bih, 5 do 10 minuta prođe neka grupica od nekih 5-6 migranata. Mi smo danas iz prve ruke provjerili kakva je situacija na lokaciji na koju su izmješteni migranti iz strogog centra grada u opsežnoj policijskoj akciji Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Ja moram zaista reći da tamo uvjeti nisu dostojni čovjeka. A evo šta smo danas tamo zabilježili. Husein, naučnik iz Pakistana, u Vučjaku nam pokazuje priručnik koji mu je, kaže, spasio život. Na njegovoj poleđini piše spaliti u slučaju otkrivanja. Ne želi ostati. Njegova želja je Italija. Granicu je pokušavao preći mnogo puta. No come in Bihaću, please. Nećete nas u Bihaću, ok, ali otvorite nam prodavnicu ovdje i nećemo ni dolaziti u grad. Par šatora dalje, Kjamran iz Pakistana nam govori da se ipak nada da će Evropska unija dozvoliti njihov odlazak. I njegova želja je Italija. Ima dosta problema. Nadam se da će mi Evropska unija pomoći jer ovo nije mjesto za ljude, nego za životinje. Iako Crveni križ Bihaća osigurava 2 obroka dnevno, u kampu nam kažu da za ljude sa njihovog podneblja ta hrana nije zdrava. Zbog toga su braća iz Pakistana otvorili svoj improvizirani market. Bihaćka policija ih, kažu migranti, vraća na Vučjak kada žele otići po namirnice u grad i zbog toga je trgovina koja je uz artikle nudi tradicionalno jelo, nešto poput pite s krompirom što ovim ljudima olakšava svakodnevnicu. Vlasnik, stariji brat, u našoj zemlji je oko godinu i po i ovdje želi ostati. Želimo napraviti veliki biznis, prodajemo naše tradicionalno jelo. Sve su cijene normalne, ne naplaćujemo više. Osiguravamo svima i treći obrok. Treba nam struja, frižider. Mi kao Crveni križ obezbjeđujemo osnovne uslove za život ovdje. Znači, dijelimo im 2 obroka dnevno, to su doručak i ručak. Obezbjedili smo im kontejnere koje smo dobili od donacije Bavarskog Crvenog križa. 2 su sanitetska kontejnera, 2 su s tuševima. Imaju pitku vodu ovdje. Kamp napuštamo u vrijeme podjele jela. Nekoliko migranata nam, pitajući nas da li smo stranci, govori da će već danas pokušati ponovno preći granicu. Nezavisno od obećane međunarodne pomoći u vidu lijekova, odjeće i obuće, ovi ljudi apeliraju da im se obezbijede kontejneri sa električnom energijom i otvaranje prodavnice sa osnovnim namirnicama i potrepštinama. Vidjeli ste situaciju na lokaciji Vučjak nadomak Bihaća. U samom gradu Bihaću, kako tvrdi gradonačelnik, situacija je mnogo bolja od provedene opsežne akcije i izmještanja migranata. Inače, gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić je zajedno sa premijerom Unsko-sanskog kantona, ministrom unutrašnjih poslova, bio dio delegacije bosansko-hercegovačke delegacije koju je predvodio ministar sigurnosti BiH Dragan Mektić jučer u Briselu na sastanku sa predstavnicima Evropske komisije. Tamo je jedan od zaključaka bio da će Evropska komisija poslati svog eksperta da koordinira napore bosansko-hercegovačkih vlasti i Evropske unije u rješavanju ove migrantske krize. A evo šta nam je o svemu tome, o tom sastanku, rekao ministar unutrašnjih poslova. Ono što je bitno za Unsko-sanski kanton i što je naglašeno od Evropske komisije jeste da koncentracija migranata na jednom području, u ovom slučaju na području Unsko-sanskog kantona, nije dobro rješenje i oni traže od institucija Bosne i Hercegovine da se formira više manje prihvatnih centara na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine kako ovaj pritisak ne bi bio na Unsko-sanskom kantonu. Ono također što je bitno jeste da su oni rekli podržati financijski izgradnju tih novih centara, znači na institucijama Bosne i Hercegovine, da do septembra snime koje su to lokacije i da predlože Evropskoj komisiji, tako da će početkom septembra biti analiza ovih dogovorenih zaključaka u Sarajevu. Obišli smo jednu drugu lokaciju, odnosno centar Bira, kojim upravlja International Organization for Migration. Tamo su nam migranti jako, jako različito govorili. Tamo imaju dobre uslove, neki nemaju. Neke tuku predstavnici obezbjeđenja, neke ne. Evo šta smo tamo zabilježili. Prije 2 sedmice sam stigao u Bihać. Ovdje je dobro, imamo sve, hranu, odjeću. Ipak želimo u Hrvatsku.
Teško nam je ovdje, imamo probleme, dosta problema, ljudi nas ne podržavaju. 6 ili 7 puta sam pokušavao ući u Hrvatsku, ali su nas tamo tukli i poslani nazad. Ja sam ilegalno ovdje, imam dosta problema. Ovdje nisam spavao 24 sata. Ilegalno nas ima oko 200. U Biri je stanje, rekao bih, pod kontrolom. Normalno nemamo nikakvih većih problema. Jedino je tokom prošlog vikenda oko 300 do 350 ljudi se uputilo na game, na granične prelaze uz hrvatsku granicu. Znači, mi smo čuli podatke da ih je dosta odbijeno i sad ih očekujemo nazad tu u Biru. Ognjene, ovo je sve što smo danas zabilježili u Bihaću kada je riječ o migrantskoj situaciji. Ekipa TV1 je i ovaj put pratila razvoj ove situacije.